Imran, šampion specijalke, bački prevrtač. Sad prelazimo na treću specijalku, to je Birmingheni, šampion Vučić Ljubo, Birmingheni roller. Vučić Ljubo, Birmingheni roller. Vukšić Stanko, Birmingheni roller. Antunović Grenko, Birmingheni roller. Pavlović Slavko, Birmingheni roller. Planinić Darko, Birmingheni roller. Darko Planinić. Darko Planinić. Mile Mucić, Birmingheni roller. Beno Željko, Birmingheni roller. Kategoriji Birminghena, šampion specijalke, Marić Boris. I sada najbolji od najboljeg, šampion izložbe, Birmingheni roller, Mile Mucić. Bravo, Mile! U kategoriji kunića nagrada organizatora pripala je Salibašić Kenanu u kategoriji Kastore. Salibašić Kenan. Je li tu? Karabegović Elmedi, Lavlja glava. Ponovo Karabegović Elmedi, novozelandski bijeli. A sad za našu udrugu najzanimljivija kategorija hercegovačkog drugastog rolera raste u razvoju, gdje je šampiona osvojio Slavko Pavlović, hercegovački perspektiv roler. Drugi šampion Hrvoje Mucić, hercegovački perspektiv roler. Treći Boris
Šego, hercegovački prugački roller. Gabriel Papić, hercegovački prugački roller. Nediljka Mutić, hercegovački prugački roller. Jago Karačić, hercegovački prugački roller. Jago.